Sve počinje iskrom u tebi. Uz Burn ona se rasplamsava. Pojačaj energiju I pripremi se za exit revoluciju na Dance Areni. Najveće imena elektronske scene. David Guetta, Fatboy Slim, Jeff Mills, Steve Angelo, Eric Pritz, Seth Troxler, Dubfire, Pan Pot I mnogi drugi. Od 10. do 14. jula na Petrovaradinskoj tvrđavi. Najbolji exit ikada. Burn. Fuel your fire.